U prethodnoj epizodi napustili smo rover Perseverance i helikopter Ingenuity nakon uspješnog uspostavljanja kontakta posle dvomesečnog prekida u komunikaciji krajem juna 2023. godine i nakon istraživanja regije oko velikog kratera Belva u rečnoj delti kratera Jezero. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovoj epizodi vidjet ćemo kako je protekao nastavak istraživanja i vidjet ćemo kako je Ingenuity završio svoju misiju na Marsu. Tokom Sola 822, Perseverance je prikupio 20. uzorak sa površine Marsa sa stene nazvane Smaragdno jezero, a ovaj uzorak je bio zanimljiv geolozima iz nekoliko razloga. Prvo, ova stena spada u kategoriju konglomerata, odnosno sačinjena je od cementiranih komadića šljunka koji je u ovu oblast dospeo kretanjem tečne vode koja je ispunjavala krater jezero u dalekoj prošlosti. Ova voda se ulivala u krater jezero kroz dolinu koja je nazvana Neretva, a činjenica da su komadići šljunka koji sačinjavaju stenu Smaragdno jezero donešeni rečnim tokom, omogućila je uzorkovanje materijala koje je došao sa velike udaljenosti i pruža uvid u uslove u široj regiji oko kratera koje rover verovatno neće uspjeti da posjeti tokom misije. Odmah nakon ovog uzorkovanja, Perseverance se uputio zapadno radi ponovnog uspostavljanja radiokomunikacije sa helikopterom Ingenuity, koja je bila prekinuta više od 2 mjeseca usled obližnjeg brda između rovera i helikoptera. Ingenuity je još krajem aprila obavio let broj 52 kada je preleteo 363 metra zapadno od kratera Belva, ali usled nemogućnosti komunikacije podaci sa ovog leta su prikupljeni tek krajem juna kada je komunikacija konačno obnovljena. 4. jula tokom Sola 843 Perseverance je uslikao ovu panoramu okolnog terena gdje vidimo jako puno velikih stena koji ispunjavaju pejzaž. Interesantno, uslikao je delić izolacione folije koja je otpala tokom procesa sletanja na Mars, a koja je usled dejstva vetra dospela kilometrima dalje od konačnog mesta sletanja na dnu kratera jezero. 2 sola kasnije uslikana je ova divna panorama sačinjena od 54 fotografije gdje u daljini vidimo obod kratera jezero i dolinu Neretve koja je predstavljala narednu lokaciju za istraživanje nakon završetka istraživanja vrha delte, a bliže vidimo pejzaž ispunjen velikim zaobljenim stenama koje su donešene u ovu regiju rečnim bujičnim tokom. Odlučeno je da se jedna od ovih stena detaljnije analizira putem abrazivne alatke na kraju robotske ruke, što je obavljeno 11. jula, i utvrđeno je da ovakve stene imaju veoma sličan sastav kao i ranije analizirane stene u regiji Seitah u blizini mesta sletanja na dnu kratera jezero. Dok se rover polako približavao helikopteru, planirano je da tokom 22. jula Ingenuity poleti 5 metara u vis, zatim da se uputi severno 140 metara kako bi detaljno izvidio teren, a da se zatim podigne na visinu od 10 metara kako bi utvrdio da li je teren bezbedan za sletanje. Međutim, pri samom kraju leta došlo je do neočekivanog sletanja bez prethodne provere bezbednosti mesta sletanja. Nešto slično se dogodilo ranije tokom misije, tačnije tokom leta broj 6, a uzrok neočekivanog sletanja je bila greška u procesuiranju navigacionih fotografija što je aktiviralo komandu za momentalno sletanje, ali na svu sreću Ingenuity je i ovaj put sletao bez problema. 2. augusta tokom Sola 871 Perseverance je prišao Ingenuity-u na samo 50 metara kako bi ga uslikao putem kamere MastCam-Z i kako bi se inženjeri uverili da nije zadobio oštećenje tokom neplaniranog sletanja, a već narednog sola Ingenuity obavio let broj 54 dok je rover to snimao sa bezbedne udaljenosti. Tokom ovog leta Ingenuity je poletao 5 metara u vis gdje je stajao u mjestu 24 sekunde kako bi se testirao ažurirani softver za detekciju prepreka i vidimo da je tokom lebdenja napravio okret od 90 stepeni, a zatim se bezbedno spustio na isto mjesto odakle je poleteo. A dok je Perseverance sve ovo snimao, Ingenuity je uspeo da istovremeno uslika rover u daljini, što je zaista sjajno. Tokom Sola 874, Perseverance je prikupio 21. uzorak sa lokacije nazvane Dream Lake, tačnije sa stene Pilot Mountain, a baš ova stena je odabrana jer je nakon abrazije utvrđeno da sadrži interesantne zelene kristale i geolozi smatraju da je to najmlađi materijal pronađen do tog trenutka na rečnoj delti. 12. augusta Ingenuity je obavio let broj 55, tokom kog se uputio 265 metara jugozapadno,
preko terena ispunjenog brojnim većim stenama i plitkim peščanim dinama, a rover je također krenuo u istom smeru, ali je ubrzo došlo do neobičnog ponašanja tokom kojeg je pravio neobične putanje kretanja. Naime, ovaj izuzetno neravan teren, gusto ispunjen stenama, zbunjivao je autonomnu navigaciju, kojom rover inače prelazi preko 100 metara dnevno po ravnom terenu, i na fotografijama vidimo da je rover nekoliko puta menjao pravac kretanja, pokušavajući da prođe kroz ovaj nezgodan teren. Krajem avgusta, dok se borio sa navigacijom, Perseverance je zabeležio ovaj sjajni snimak gdje vidimo vihor na samom obodu kratera Jezero u blizini doline Neretve, i ovakvi snimci pokazuju koliko je Mars dinamičan uprkos činjenici da je njegova atmosfera izuzetno tanka i dočarava nam ovaj svet mnogo bolje nego statične fotografije površine. 26. avgusta Ingenuity izveo let broj 56, uputivši se 435 metara severozapadno kako bi izvidio geološku formaciju drugačiju od vrha rečne delte, poznatiju kao granični karbonatni sloj koji prati unutrašnji obod kratera i jezero i koji je bio meta naredne naučne kampanje. U međuvremenu, Perseverance je uspješno pronašao put kroz nezgodan teren, a tokom 6. septembra instrument MOXIE je obavio 16. i posljednji eksperiment generisanja kiseonika iz Marsove atmosfere i ukupno je proizvedeno 122 grama kiseonika, što možda ne deluje puno, ali demonstrira da je generisanje kiseonika koristeći lokalne resurse moguće i izvodljivo, a što je od izuzetnog značaja za buduće misije sa astronautima na Marsu. Treća naučna kampanja, tokom koje su rover i helikopter istraživali delta nanose u formi lepeze, zvanično je završena 15. septembra 2023. godine i otpočela je četvrta naučna kampanja koja je nazvana Margina, a fokusirana je na istraživanje prethodno spomenute karbonatne granične regije između delte, oboda kratera Jezero i doline Neretve. Marginalna karbonatna jedinica interesantna je jer na Zemlji ovi minerali nastaju u prisustvu tečne vode, najčešće na obalama jezera, a također ovakvi slojevi su jako dobri u očuvanju fosilnih ostataka mikroorganizama i ukoliko je život postojao na Marsu na ovoj lokaciji, možda su njegovi ostaci sačuvani na obalama jezera koje je ispunjavalo ovaj krater. Perseverance je otpočeo istraživanje ove regije bušenjem stene nazvane Amherst Point, gdje je nekoliko dana kasnije prikupio 22. uzorak, a helikopter Ingenuity je u međuvremenu izveo 57. i 58. let, tokom kojih je preleteo 220 i 175 metara severno duž granice karbonatne regije i lepeze delte, mapirajući teren u potrazi za naučno interesantnim stenama za uzorkovanje. 16. septembra Ingenuity obavio i 59. let, poletevši 20 metara pravo u vis, čime postavio novi rekord u visini leta, nakon čega je sleteo na isto mesto odakle je poleteo, a 10 dana kasnije izveo je i 60. let u dužini od 353 metra, prateći obod marginalne regije severozapadno. Inženjeri helikoptera Ingenuity željeli su da u narednih nekoliko letova dodatno testiraju njegove mogućnosti i već tokom leta 61, koji se dogodio 5. oktobra, Ingenuity je postavio novi rekord u visini leta od 24 metra, nakon čega se spustio na istu lokaciju, a tokom leta 62, 7 dana kasnije, helikopter je postavio novi rekord u brzini leta od 10 metara u sekundi. Ovaj let je imao za cilj izviđanje lokacije severoistočno, koja je bila interesantna jer predstavlja mešavinu tri različita tipa terena, karbonatne jedinice, krivudavih stenovitih struktura koje podsjećaju na meandre reka na Zemlji i brdovitog terena sačinjenog od sedimenata kao vrh rečne delte istraživan do tog momenta. Za to vreme, Perseverance je tokom Sola 933 uzeo drugi uzorak tla iz ove naučne kampanje sa lokacije nazvane Lefroy Bay i dve nedelje kasnije došao je do lokacije koju je izvidio Ingenuity tokom Sola 958 kada je uslikao ovu fotografiju okolnog terena. Tokom sljedeće vožnje, rover je prešao više od 292 metara pozicionirajući se na lokaciju između krivudavih struktura i karbonatnih stena, a u međuvremenu helikopter je obavio nekoliko letova zapadno. Tokom Sola 947, Ingenuity je obavio let 63, tokom kojeg se podigao na visinu od 12 metara, a ukupno je preleteo 591 metar krećući se jugozapadno, prešavši direktno preko marginalne karbonatne jedinice gdje je bezbedno sleteo u peščanu dinu.
Kontrolori misije su još ranije primetili da navigacioni softver za izbjegavanje prepreka često bira peščane dine kao bezbedne lokacije za sletanje, i stoga je planirano da se naredni letovi fokusiraju na rečnu dolinu Neretve koja je ispunjena peščanim dinama, a let 64 koji se dogodio 27. oktobra prebacio je Ingenuity 411 metara severno ka ovoj regiji. Naredna dva leta iskorišćena su za repozicioniranje helikoptera u iščekivanju solarne konjukcije i helikopter se namestio tako da je njegov solarni panel bio nagnut ka suncu, a i Perseverance se spremao za pauziranje istraživanja, ali u međuvremenu zabeležio tranzit Merkura preko sunčevog diska, što vidite na ovom sjajnom snimku. Solarna konjukcija je trajala od 11. do 25. novembra, a Perseverance se uputio zapadno kroz marginalnu karbonatnu jedinicu kako bi sustigao Ingenuity, koji je već planirao nove letove severno ka dolini Neretve. 2. decembra Ingenuity je obavio let broj 67, tokom kojeg je prešao 400 metara severozapadno i sletao je usred peščanih dina koje ispunjavaju dolinu kojom je nekada tekla reka, a 12. decembra rover i helikopter su proslavili 1000 sola uspešnog istraživanja na Marsu, prešavši više od 23 km na površini. Na ovoj divnoj panorami, koja je uslikana tokom sola 1000, vidimo da je teren ispunjen velikim stenama koje su predstavljale problem za kretanje i autonomna navigacija je ponovo imala problema da odredi putanju zapadno, što posebno vidimo na mapi kretanja tokom sola 1018 i 1019, gde je rover ponovo pravio neobične zaokrete. 15. decembra Ingenuity je obavio let broj 68, tokom kojeg se uputio severoistočno duž kanala ispunjenog peščanim dinama, preletevši ukupno 700 metara, nakon čega se vratio i sleteo nekoliko metara severno od mesta poletanja, a 5 sola kasnije izveo je gotovo identičan let, vjerojatno sa namjerom da se testira ažurirani navigacioni softver po ovom terenu sa visokim peščanim dinama. Let broj 70 konačno je premjestio Ingenuity zapadno ka dolini Neretve, prvo letom severozapadno, a zatim jugozapadno, tokom kojih je ukupno pređeno 255 metara, a naredni let broj 71, tokom kojeg je planirano dodatno pomeranje zapadno, iznenada je prekinut usled tehničkih problema i prekida komunikacije sa roverom koji se nalazio sa druge strane obale ovog kanala. Kako bi izveli dodatne testove i kako bi utvrdili stanje helikoptera, tokom leta 72 planiran je uspon na visinu od 12 metara i sletanje 10 metara dalje, međutim kontakt je ponovo prekinut tokom sletanja zbog nemogućnosti direktne linije komunikacije, ali Perseverance je približavao obali ovog rečnog kanala i planirano je da krajem januara ponovo stupi u komunikaciju sa helikopterom. U međuvremenu, Perseverance je zabeležio još jedan interesantan astronomski događaj na Marsu, a to je tranzit Deimosa preko sunčevog diska, što vidite na ovom sjajnom snimku, a par dana kasnije zabeležio je i tranzit većeg mjeseca Phobosa, a ako vas interesuju dodatni detalji o astronomiji sa površine Marsa, preporučujem da pogledate video u uglu ekrana. Perseverance je ponovo imao problem sa navigacijom po stanovitom terenu tokom sola 1041, ali komunikacija sa helikopterom je ubrzo ponovo uspostavljena, međutim, ovaj put stvari nisu baš bile kako treba. Na fotografijama koje Ingenuity snimio sa tla nakon sletanja, vidimo rupu u peščanoj dini koju je helikopter napravio tokom sletanja, ali kada su uslikane dodatne fotografije, ubrzo je postalo jasno da je makar jedna od helikopterovih helisa oštećena udarom u tlo, a što je nažalost značilo da više neće moći da poleti. Kako bi utvrdili stanje drugih helisa, inženjeri su se dosjetili da pomere rotor i da uslikaju senku koju helise bacaju na tlo i na njihovo iznenađenje utvrđeno je da je jedna helisa potpuno odvaljena od Ingenuitya i pravo je čudo da je ovaj maleni helikopter uopšte sleteo uspravno i da se nije raspao nakon ovog katastrofalnog događaja. Kada se krajem januara 2024. godine Perseverance konačno postavio na dobru lokaciju nekih 400 metara dalje da uslika Ingenuity u moru peska putem kamere Mastcam Z, na fotografijama smo dobili potvrdu da su sve tri helise oštećene udarom u dinu, a da je jedna potpuno otpala sa helikoptera. Tokom februara Perseverance je uslikao još jednu panoramu na kojoj vidimo Ingenuity iz malo drugačijeg ugla, i jasno je vidljiva helisa nekih 15 metara dalje od helikoptera, kao i tragovi sa druge strane peščane dine, što nam pruža moguće objašnjenje kako je došlo do ove havarije.
Navigacioni softver na helikopteru verovatno nije prepoznao gornju ivicu Dine i činjenicu da su njene stranice dosta strme, a što je dovelo do kontakta Elisa sa Dinom, čime je helikopter bukvalno preskočio na suprotnu stranu i nekako izbjegao prevrtanje i raspad usled rotora van balansa. Pomalo je tragično što Ingenuity i dalje primao i slao signale i njegovi instrumenti poput kamere i termometra su i dalje funkcionisali, ali nije mogao da se pomeri. Ali kako je Perseverance morao da nastavi svoju misiju daljim kretanjem na zapad, kontakt sa Ingenuityjem je morao biti prekinut, čime je konačno okončana njegova trogodišnja misija i to baš tokom hiljaditog sola od prvog uspešnog leta. Ipak, domišljati inženjeri osmislili su način da Ingenuity nastavi da prikuplja naučne podatke i helikopter je programiran da jednom tokom dana uslika teren kamerom u boji i da zabeleži podatke o temperaturi i brzini vetra koje skladišti u svoju memoriju. Pošto je memorija ovog malenog helikoptera dovoljna da se 20 godina prikupljaju dnevni podaci na ovaj način, nada je da će možda jednog dana neki drugi rover ili astronauti koji slete u krater jezero pokupiti Ingenuity i moći će da očitaju podatke koje je skupljao mjesecima ili možda čak godinama, u zavisnosti koliko dugo bude funkcionisao, a što bi pružilo dragocene podatke o dinamici peščanih dina i površinskih uslova na Marsu kroz dnevne podatke tokom dugog perioda. Perseverance je tako nažalost ostao sam da istražuje dolinu Neretve bez svog letećeg navigacionog saputnika, a šta je otkrio u nastavku istraživanja saznaćete u narednoj epizodi. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Koliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvala ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.